Predstavnici kazneno-popravnih zavoda iz Slovenije iz gradova Ljubljana, Kopar te opštine Domžale razmijenili su iskustva sa kolegama iz Doboja. Svake godine, kažu, obilaze zatvore širom Evrope. Zahvalni su Dobojlijama na gostoprimstvu koje su im ukazali. Sad smo bistveno puno zasedeni. U toj prilici bi se zahvalio direktoru i ekipi za srdačan prijem i što su nas pogostili i kazali nam sve što oni rade, kako razmišljaju za ubuduće, tako da smo i mi dobili neke ideje kako da radimo ubuduće. Bili smo već i u Banja Luki, u Zenici, u Novom Sadu, u Požarevcu, po svim tim zatvorima, tako da jedno je ovaj stručna razmjena, kako da kažem, da malo upoznamo kako penološku stroku tu, kako kod vas se rade stvari. To je jedan dio, a drugi upoznavanje ljudi koji radi u zatvorima. Doček je bio fenomenalan, iznenadili su nas pozitivno, tako da se još jedan put od svih nas penološkog društva Slovenije, Republike Slovenije, zahvaljujemo. Direktor kazneno-popravnog zavoda Doboj Daniel Jošić zahvalio se kolegama iz Slovenije na posjeti. Bila je ovo, kaže, prilika da se razmijene iskustva te da se bolje upoznaju sa načinom rada kolega iz Slovenije. Kolege u Sloveniji sigurno imaju ogromno iskustvo, nalazi se u Evropskoj uniji, razgovarali smo o standardima Evropske unije, razmijenit ćemo iskustva, razmijenit ćemo dobre prakse, sigurno oni imaju nešto da prepišu od nas, mi od njih i da imamo dobre rezultate poslovanja u narednom periodu. Sastanku u kazneno-popravnom zavodu Doboj prisustvovao je i zamjenik ministra odbrane BiH Aleksandar Vuganović te pomoćnik ministra pravde u vladi Republike Srpske Ozrenko Nikić.